Za sport u Zrenjaninu predstoje veliki dani. Fudbal reprezentacije Srbije stigla je u naš grad. Selektor naše reprezentacije Goran Ivančić istakao je da naš tim čekaju dve značajne prijateljske utakmice sa nacionalnim timom Poljske, od kojih se jedna održava u Pančevu, a druga naravno u Zrenjaninu. Što se tiče same utakmice protiv Poljske, ovo je jedan plan koji smo napravili još prošle godine, znači pripreme za kvalifikacije za svetsko prvenstvo. U tom rasporedu došla je na red reprezentacija Poljske, dve utakmice koje će biti izuzetno važne za nas. To je protivnik otprilike, ako mogu tako da kažem, po našoj meri. Neki rang koji smo i mi, trenutno možda smo za nijansu kvalitetniji, ali to je to. Imali smo do sada dve teške utakmice sa Portugalijom i sa Rusijom. Za sada za nijansu slabiji protivnik, ali nimalo naivan protivnik. Protivnik koji je bio učesnik evropskog prvenstva, koji je organizirao sa Rusijom na prvenstvu, tako da neće biti jednostavno, ali očekujemo dve kvalitetne utakmice iz koje možemo puno toga da naučimo. Simo Batinica, trener kluba SAS, pozvao je naše sugrađane na sutrašnju utakmicu u Kristalnoj dvorani. Utakmica počinje u 18 časova, a ulaz će biti besplatan. Trudim se da zaista Zrenjanin pokaže da zaista voli fudbal, da voli reprezentaciju Srbije i da bude stvarno jedan veliki spektakl. Ja mislim, bez obzira na to što je prijateljska utakmica, da će zaista hala sutra biti puna, da će naši reprezentativci imati veliku podršku. Do sad smo imali, ja mislim, izračunao sam preko 10 utakmica fudbalske reprezentacije u Zrenjaninu i svaka utakmica i svako događanje koje je bilo, hala je bila puna. Kada je plivanje u pitanju, sledi nam plivački miting. Svečano otvaranje Grand Prix Kupa Zrenjanina 2018 počinje u četvrtak 1. novembra u 17.45. Takmičenje će trajati 4 dana, pre podne u 10 časova bit će na programu kvalifikacije, a u 18 časova čekaju nas finala. 26. put, pod ovim imenom 6. ili 7. put, jako smo zadovoljni što širimo našu priču i što smo ušli ove godine i u kalendar Svetske plivačke federacije i ujedno smo kvalifikaciono takmičenje za svetsko prvenstvo, znači ima neki desetak takmičenja u Evropi gde mogu da se plivaju norme za svetska prvenstva, mi smo jedno od njih, tako da smo podigli lestvicu na još jedan viši nivo i organizaciono i što se tiče plivača koji dolaze kod nas. Domaći klubo će biti 40-ak, Proletar će nastupati sa nekih 60 do 70 takmičara. Veliku podršku pri organizaciji ovog takmičenja pružio je grad Zrenjanin koji ulaže u sportsku infrastrukturu i sport. Moramo da primetimo jednu stvar, pored toga što imamo dobru saradnju sa granskim sportskim savezima, raste i polako ulaganje u sportsku infrastrukturu i u sportske programe. To dovodi do toga da i takmičenje manifestacije koje organizujemo u našem gradu, a kakav je ovaj plivački miting, dobijaju na većem rejtingu i na većoj masovnosti. Ovog godine prvi put je plivački miting uvršten i u evropsku, u kalendar Evropske plivačke federacije i Svetske plivačke federacije, definisan kao miting A kategorije. Prvi put 13 reprezentacija, preko 500 učesnika sa 3 kontinenta, 4 dana u našem gradu i nadamo se stvarno dobrim rezultatima i nadamo se da će naravno i grad Zrenjanin, plivački klub Proletar biti odlični domaćini. Pokažimo još jednom da je Zrenjanin grad sporta i ispratimo ove lepe događaje u našem gradu.